Sofija Jovanović svakodnevno putuje od Golubinaca do Stare Pazove, gde se školuje u tehničkoj školi na smeru tehničar drumskog saobraćaja. Trenutno je na trećoj godini školovanja, kako kaže, cilj je da upiše i fakultet, a jedna od značajnijih stavki za kućni budžet predstavljala je mesečna karta. U svakom slučaju dosta mi pomaže, zato što je sav taj roditelj, taj budžet koji bi inače bio preusmeren na mesečnu, ide za neke ostale školske obaveze. Za oko 150 učenika romske nacionalnosti iz drugih društveno osjetljivih kategorija, opština Stara Pazova u potpunosti refundira mesečnu cenu karte tokom školske godine, dok su srednjoškolci sa ove teritorije koji se školuju u jednoj od tri srednje škole u Staroj Pazovi oslobođeni plaćanja u iznosu od 80%, a popust imaju i studenti. Motivisali smo dosta i novim uvođenjem dualnog obrazovanja u tehničku školu i dosta učenike sa naše opštine da što više se upisuju u naše srednje škole u Staroj Pazovi. Pa samim tim da 80% regresiramo prevoz svim učenicama koji idu u Staru Pazovu, a koji idu van naše opštine 50%. Tako da i to je napravljeno da bi motivisali decu da se upisuju u naše škole u Staroj Pazovi. U tekućoj školskoj godini za ovu namenu iz lokalnog budžeta izdvojeno je oko 40 miliona dinara, a programom je obuhvaćeno oko 1500 srednjoškolaca i studenata sa teritorije opštine.